Na sjednici Skupštine kantona Sarajevo usvojena je inicijativa da Tužilaštvo kantona Sarajevo što hitnije izvrši sve provjere vezane za diplomu Sebije Izetbegović, direktorice Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Ova inicijativa je usvojena sa 21 glas za. Treba napomenuti da je klub SBB-a sa 4 glasa donio prevagu pri ovom glasanju. U zaključcima stoji: traži se od kantonalnog tužilaštva Sarajevo da što hitnije izvrši provjere vezane za medijske natpise da direktorica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu Sebija Izetbegović nije u skladu sa zakonom položila ispite postdiplomskog studija te da je krivotvorila indeks Medicinskog fakulteta u Zagrebu. Traži se od kantonalnog tužilaštva Sarajevo da hitno putem međunarodne pomoći zatraže provjeru vjerodostojnosti gore navedenog indeksa s obzirom da se iz do sada prikupljenih i objavljenih informacija može osnovano zaključiti da postoji sumnja i počinjenje krivičnog djela zloupotrebe službenog položaja. U obrazloženju se navodi: direktorica kantona Sarajevo Sebija Izetbegović nije imala uslove za upis na postdiplomski studij shodno prosjeku ocjena na Medicinskom fakultetu. Također, Zagrebački univerzitet u svom odgovoru rektoru Univerziteta u Sarajevu nije mogao potvrditi vjerodostojnost indeksa koji je priložen kao dokaz da je na